besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presvete Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, prosti bezakonje naša, sveti posjeti cele nemoći naše, imena svoga radi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Oče naš koji si na nebesima, neka se sveti ime Tvoje, neka dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode, koji si sazdao i stvorio ljudski rod, koji daješ duhovnu blagodati i poklanjaš večno spasenje, pošalji svoga Svetoga Duha sa visnim blagoslovom na ovo badnje drvo, da bi naoružan silom nebeske pomoći bio od pomoći onima koji će ga upotrebljavati na telesno spasenje i svaku pomoć u Hristu Isusu Gospodu našem. Amin. Blagosiljaci, osvećuje se ovo badnje drvo, kropljenje, blagodaće Duha Svetog kropljenjem ovom osvećenom vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osvećuje se ovo badnje drvo, blagodaću Svetog Duha kropljenjem ovom osvećenom vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osvećuje se ovo badnje drvo, blagodaću Duha Sveti kropljenjem ovom osvećenom vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ajde malo prada, niste nikad slobodno. Ajde malo da se može ući slobodno. Ajde, proći slobodno. Sad možemo da krenemo kakva tri. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, osijaj mirovi svijet razuma, njemo zvijezdan služaši zvijezdoju časnja, tebi klanja pjesnja tom i Tebje vjedjeti svi, što Ti vostoka, Gospodi, slava Tebje. Dragi despotovčani, neka vam je na spasenje i na zdravlje badnje veče, neka Bog bogato blagoslovi ovo mjesto, neka se u ovom mjestu rađa, neka svega bude u izobilju, da se umnožimo, obožimo i da Gospod blagi našem rodu da napredak u svemu. Amin. U crkvi ima banjačića može se uzeti Gospod.